Briga o najstarijima pokazatelj je u kakvom se jedno društveno uređenje nalazi, koji je sistem vrednosti. Sa nama u emisiji danas pukovnik u penziji Radomir Milenković, predsednik gradske organizacije penzionera. Gospodine Milenkoviću, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Dunavsko popodne. Hvala vam što ste me pozvali. Dobro, brojne su aktivnosti trenutno u vašoj organizaciji. Šta biste izdvojili trenutno kao najaktuelnije? Pa naša stalna akcija je omasovljenje članstva. Znači, svakodnevni zadatak je privući što više ljudi, a da bismo to uspeli, onda moramo imati i neke sadržaje zbog kojih bi ljudi došli kod nas da se učlane. Tako da, pomenuo bih šta smo novo uradili od zadnjeg našeg viđenja kad sam bio u ovoj vašoj emisiji. Prvo, pokrenuli smo inicijativu da se učlanimo u Savez penzionera Vojvodine. Smatramo da je to jedna bitna stvar, jer se mnoge aktivnosti mogu uraditi i mnoga poboljšanja uraditi za sve penzionere u Vojvodini, pa tako i za penzionere u Novom Sadu. Drugo, pokrenuli smo još jednu inicijativu da u okviru naše organizacije napravimo jedan spisak ljudi koji žele, članova GOP-a, koji žele da pružaju usluge ostalim članovima. Tako, pošto je sad nestašica raznoraznih majstora, znači tako da imamo vodoinstalatere, električare, molere, znači sve one zanate koji su vrlo bitni za svakodnevni život, a do kojih je teško doći, a pošto naši članovi znači žele da se uključe u tu akciju i da po nekim pristupačnim cenama za naše članstvo te poslove odrađuju, to nam je vrlo bitno i nailazi na jako lep odziv. Također tu su i baka servis, znači za čuvanje dece, za čuvanje starih, bolesnih i tako dalje. Aplicirat ćemo i za neke usluge preko Centra za socijalni rad, jer smo sa Centrom za socijalni rad Novog Sada zaključili protokol o saradnji, gde ćemo naše članove upućivati da lakše ostvare neka svoja prava za koja možda čak i nisu znali da ih imaju. Nisu bili informisani, ili tako? Da bi bili informisani i znači pozivamo samo one članove koji ispunjavaju određene uslove da ne bismo pravili gužvu u centru, znači da odlaze tamo, a da u stvari nemaju pravo ili ne mogu da ostvare te neke stvari za koje misle da mogu. Koji su tu uslovi sada kada ste već pomenuli uslove? Pa tu ima puno uslova. Jedan od uslova je visina primanja, šta ima od imovine na svom imenu, koliko ima članova porodica, da li svi imaju primanja, nemaju, pa se to deli po članove porodice, tako dalje, da sad ja ne navodim sve te detalje, možda ću neki propustiti, pa bolje da ne kažem ništa o tome. Dalje, znači, svi zainteresovani mogu normalno da se jave, pa će tamo kod nas u organizaciji dobiti konkretne i tačne podatke, pa će prema tome videti da li ispunjavaju uslove ili ne. Mi u principu za svoje članstvo imamo socijalnu kartu. Znači, mi smo za svoje članove uradili socijalnu kartu tako da znamo ko koliku penziju ima, od čega živi, kako živi i tako dalje. I pripremamo se, znači, tamo za kraj, pre kraja godine, znači da svim tim članovima našim sa najnižim primanjima koji muku muče, ono što kaže, da prežive svaki mesec, da im olakšamo na bilo koji način. Da li će to biti neki paketi pomoći, da li će biti za neki novčani prilozi, da li ćemo nekom platiti struju ili šta ja znam. Mislili smo da se potrudimo i za oko ogreva, obezbeđivanja ogreva, međutim ove godine zbog situacije koju svi znaju kakva je u društvu i kakva je situacija oko ogreva, mislim da ćemo to teško moći da obezbedimo po nekim prihvatljivim cenama i zbog toga smo odlučili da se i ne upuštamo u taj deo posla. Šta je takođe bitno? Bitno je da sklapamo ugovore sa firmama u Novom Sadu koje žele da daju određene popuste za naše penzionere. Pa bih, ako mi dozvolite, ja pročitao koje su to firme s kojima smo do sada sklopili. Svakako, našim penzionerima će biti od velike koristi, a i zašto da ne i onima koji nisu penzioneri, pa da prenesu svojim starijima gde sve imaju popuste i benefite. Da ih upute i upoznaju. Znači, za naše članove, moram da naglasim, znači,
da bi neko mogao da ostvari te popuste, mora da ima senior karticu. A senior karticu izdaje gradska organizacija penzionera. Znači, svaki naš član posjeduje tu karticu i sa njom odlazi u ove firme i tu može da ostvari popust. A gde se nalazi vaše sedište sada kada već govorimo? Sedište je u Vojvođanskih brigada broj 17. To je između Velike Pečurke i Radničkog univerziteta bivšeg. Dobro. Znači, tamo gde je, ja mislim, besplatna pravna pomoć, pravobranilaštvo i tako dalje, u toj zgradi. Znači, firme s kojima smo mi do sada sklopili ugovor, to su Grand Tours, koji daje popuste od 3 do 7%, odnosno na tuđe aranžmane, a na svoje aranžmane daje 10%. Pošto Grand Tours ima svoje hotele u Grčkoj, znači nije beznačajno i 10% dobiti popust na njihove aranžmane. Tu je Poliklinika Kardios u Futoškoj, koja daje 20% popusta na sve svoje usluge. Tako da, ako uzmemo da je jedan lekarski pregled košta oko 4000 specijalistički, 20% mislim da je sasvim solidna ušteda za svakog ko ode tamo. Zatim tu su apoteke Cvejić, znači imamo 10% popusta na sve artikle osim lekova, znači oni nemaju pravo da daju popuste na lekove kao ni ostale apoteke. Zatim tu je specijalistička ordinacija za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju eksperta, Novi Sad, koja daje 20% popusta isto na sve svoje usluge. Autopromet tim, registracija vozila, znači popust je 1000 dinara na tehnički pregled. Ako tehnički sad košta 6-7 hiljada i 1000 dinara je, ja mislim, sasvim značajan popust. I tu je za naše članove, znači, 500 dinara je provera ispravnosti pre tehničkog popusta, 500 dinara pre provere i 20% na sve vulkanizerske usluge. Zatim tu je Barsino Tours, koji daje od 5 do 15% popusta na sve svoje aranžmane. Pošto oni imaju svoje aranžmane, znači oni daju i malo veći popust. Zatim tu je apoteka Freddy Farm. Nju posebno želim da naglasim zato što se bavi problemima dijabetičara. Znači, oni imaju, pružaju sve usluge za dijabetičare od tretmana, stopala, noktiju i tako dalje. Da ne dužim, ali uglavnom bitno je da pružaju vrlo bitne usluge, jer u starijem dobu mnogo ljudi ima problema sa dijabetesom. I na kraju tu je Optika Piljak, koja također daje popuste od 5 do 10% uz besplatne preglede i uz mogućnost čak da se plaća i na čekove, odnosno na rate preko administrativne zabrane, što je još jedna dodatna pogodnost. Znači, to su neke stvari koje privlače dosta ljudi. Mi u principu imamo, ja sad to nisam naveo ovde, imamo evo sad jedan za juli, avgust, aranžmane za Vrnjačku Banju, gde za polupansion 1700 dinara u studentskom domu u Vrnjačkoj Banji, znači penzioneri mogu da odu za 1700 dinara dnevno, polupansion, mislim da je to stvarno jeftino. Evo, penzioneri, ovim putem vas pozivamo da se javite, čuli ste gde, je li tako? Da, u što većem broju se javite. Još jednom samo da ponovimo, to važi za penzionere na nivou autonomne pokrajine Vojvodine koji se učlane. Koji se učlane u gradsku organizaciju penzionera Novi Sad. Znači, nije bitno iz kog su grada. Imamo mi članove iz Bačke Palanke, Čuruga i tako dalje. Znači, nisu sve Novosađani. Pošto su sad krenule ove ozbiljnije vrućine i bila je do sad korona, pa ovaj rat i sve ostalo, ova udruženja ćemo krenuti tamo od polovine avgusta pa prema jeseni da organizujemo razne večere, večernja druženja uz muziku, uz neke programe i tako dalje. Što je jednako važno kao i svi ovi popusti koje ste naveli, ako ne i važnije, je li tako? Pa jeste, mnogi se interesuju, mnoge ljude upravo zanimaju ta druženja i tako dalje. Još jednu bi stvar hteo bitno da napomenem. Mi smo na našem izvršnom odboru podržali PUPS Solidarnost i pravda vezano za povećanje penzija. E, dobro, to je ono što je najinteresantnije. To je sada vrlo interesantno, jer predsjednik Republike je usvojio predlog PUPS-a, ono čuveno 3P, penzije prate plate, i obećao je, i sad je to nedavno i izjavio na nekoj konferenciji za štampu,
da će penzije biti značajno povećane i baš je iskoristio taj naš slogan da penzije prate plate. Tako da penzioneri mogu da očekuju ozbiljno povećanje penzija. I šta je tu još bitno? Obično se komentariše onaj koji ima penziju od 20.000, on će dobiti 3.600 ili i tako, a onaj koji ima 80, on će dobiti 18%, to dođe nekih 15.000. Ljudi moraju da shvate da je problem sa penzijama ne sada. Problem je koliko je ko izdvajao, koliko je ko uplaćivao doprinos, odnosno firma u kojoj je radio, i na osnovu toga su i određene penzije. Neko je uplaćivao doprinose ili njegova firma da bi sada imao tu toliku penziju. Znači, ne može se uzeti nekom nešto što je ulagao i njegova firma i on lično da bi sad pokrili manjak. Međutim, to malo ljudi zna. Mene je nekoliko njih pitalo šta znači ono ostala primanja na čeku od penzije. Znači, svi do 35.000 dinara imaju to ostalo primanje. Znači, to je država uredbom pre 2,5 godine donela odluku da svi penzioneri sa manjom penzijom od 35.000 dinara dobijaju taj dodatak. I to se zove ostala primanja. Znači, on je 5% i od 25.000 do 35 pada do nule. Tako da onaj koji ima 35.000 praktično nema to povećanje, a oni koji imaju ispod 25 imaju 5%, a to onda je klizno od 25 do 35.000. Tako da ljudi znaju šta im znači to. I ta se cifra povećava normalno u skladu sa povećanjima penzije i ta iznos se povećava. Dobro. I za kraj jedno pitanje. Koji su osnovni benefiti udruživanja penzionera? Evo sada konkretno kada pričamo o GOP-u. Pa evo, osnovni benefit je u tome što nas bude više, više će firmi hteti i želeti da se nama sklopi ugovore i da nam date popuste. Mi smo sad i u pregovorima sa nekim granskim udruženjima penzionera da napravimo neke, ono se kaže, ugovore o saradnji. Time bismo značajno povećali i broj tih senior kartica i povećali bismo njihovu atraktivnost za sve one firme koje hoće i mogu da daju popuste. Također idemo prema direktnim proizvođačima i veletrgovcima. Znači da probamo preko njih da obezbedimo te popuste. Dakle, da se ta mreža proširi, jel tako? Jeste. I da to bude direktno od proizvođača, jer onda oni mogu da daju i neke ozbiljnije popuste nego trgovci, jer marže su tu i tako dalje. Gospodin Milenkoviću, hvala vam na izdvojenom vremenu, ovim korisnim informacijama za naše penzionere i očekujemo vas u nekom narednom periodu. I da vam se zahvalim, prošla emisija u kojoj sam ja gostovao imala lepog odjeka i dosta se ljudi javljalo i zahvaljujući toj emisiji došlo da se učlani u gradsku organizaciju penzionera. Meni iskreno drago. Hvala i vama.